Brojne su aktivnosti planirane u okviru regionalnog projekta koji financira Evropska unija, a tiče se boljeg pristupa i poboljšanja pružanja usluga za žene iz manjinskih i ugroženih grupa. Grant pod nazivom Koristimo dostupne mehanizme kako bismo se zaštitili od nasilja i diskriminacije sa partnerskim organizacijama od 1. juna ove godine provodi udruženje Romkinja Bolja budućnost. Što se tiče žrtava naših korisnica, mi svakako ne samo kroz ovaj projekat, nego smo imali i do sad niz aktivnosti na edukaciji. Čak smo radili dosta istraživanja i studije slučaja gdje smo htjeli da vidimo koliko uopšte žene s akcentom na romske žene i djevojke znaju šta je nasilje u porodici, koliko njih u stvari prijavljuje nasilje. Ujedinjeni narodi su spremni na razne načine podržati nastojanja da se ženama iz grupa u nepovoljnom položaju pruži maksimum informacija o pravima i uslugama koje su im dostupne. UN Women i Ujedinjeni narodi rade sa vašom vladom na usvajanju normi i standarda. Radimo sa državnom vladom i entitetskim vladama na usvajanju normi i standarda, dok entitetski državna vlada rade sa organizacijama civilnog društva. Donošenje strategija na državnom i entitetskim nivoima je potrebno, ali ne i dovoljno, podsjeća iz MUP-a Tuzlanskog kantona. Ono što je vrlo bitno su aktivnosti koje poduzima udruženje Bolja budućnost je direktni rad sa žrtvama. U dosadašnjem svom iskustvu svjedoci smo da je bilo dosta ovakvih aktivnosti koje su doprinijele da svaki godin imamo povećan broj prijava nasilja u porodici, što nije dokaz, znači da je to u našem društvu povećano nasilje, nego dokaz je da se žrtva osnažuje, da prijavljuje to nasilje i da jednostavno ne ostaje to unutar ta četiri zida njene porodice. Učesnici današnje preskonferencije održane u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona izrazili su nadu da će poslije realizacije projekta Koristimo dostupne mehanizme kako bismo se zaštitili od nasilja i diskriminacije, koja će trajati do 30. septembra ove godine, žene žrtve nasilja iz manjinskih grupa smoći snage da ne odustaju u sudskom procesu protiv nasilnika i pored argumenata i izgovora kao što su djeca i ekonomska ovisnost o nasilniku.